أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Draga braćo i sestre, mi pričamo vezani mjesec Ramazan. Prošli put mi smo pričali vezani travi namaz i rekli smo kako je počeo. Neki kažu Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu, on napravio bidat, on nešto pravio novo što nije bio u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo optužba nije validan, nije tačan, zato što Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu nije pravio nešto novo, nego on samo olakšio za obični muslimana. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on sam obavlja tahadžud namaz i kako smo pričali 2 dana zajedno sa džemat i on vodio i kasnije on nije rekao da ovo nešto nije u redu, nego rekao da ne bude teško za njegov narod i zato on treći dan nije došao. I Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu on počeo taj stvar, ovi nafil namaza koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već napravio i on samo olakšio da ovi ljudi koji ne može da probudi na pola noć i da ne stignu, neka oni obavljaju poslije jacija namaz i tako ne možemo da kažemo travi namazi je nešto bidat, nešto novotarija. I sada tokom mjesec Ramazan isto dolazi jedan najbitan stvar za koje časni Kur'an kaže Lejlatul Qadr. Lejla obično se kaže, nije samo obično, ali Lejla znači noć. I noć kada mi kažemo, onda svi znamo, to znači mrak, to znači nema svetlost, nema sunce i časni Kur'an kaže Allah poslao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada bio mrak, kada nije bio svetlost i kroz njegov dolazak Allah poslao taj Božje svetlost i onda taj noć koji je bio noć, ali postao najbolje doba za ljudskog roda. Zato što tada se pojavio taj Božje svetlost. Časni Kur'an u časnom Kur'anu ima jedna sura koja se zove Al-Qadr. Ovo je 97. sura. Allah kaže u ime Allaha milostivog, darovaca bez traženja, samilosnog, zaista mi smo njega objavili u noć Kadr. Taj noć Kadr kada je bio taj Božje naredba da Bog hoće da otkloni taj mrak i da počne zora Božje svetlost. A šta da tebi objasni šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. U njoj često meleki silaze i Džibril sa odredbom gospodara svoga sa svaku stvar, mir je u njoj i traje do zore. Do zore mi možemo da isto kažemo
ako jedan čovjek on našao taj čas za Lailatul Qadr i onda njegov život do kraja, njegov život treba da on živi sa ovom svetlost. Ovdje je rečeno u dobu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kad je bila vrlo tamna noći, a nered se proširio kopnom i morem, ali sa dovama koje je on činio u ovim noćima pojavila se zora. To znači objava časnog Kurana, čije će svetlo ostati do sudnjeg dana. Zatim slijedi najava da ako neko nađe čas Lailatul Qadr, to je bolje od truda čovjekova za cijeli život. Kada se kaže 1000 mjesec, to mjeseci to znači kao čitav život. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada počeo mjesec Ramazan i on rekao došao vam je blagoslovljeni mjesec, u njemu je noć koja je bolja od 1000 mjeseci, kome bude uskraćeno dobro ovo noći, uskraćeno mu je svako dobro, a neće biti uskraćeno osim pravom nesretniku. Dosta muslimani oni traži taj noć, zato kada je Allah rekao taj noć je bolji od 1000 mjeseci, to znači ovo je puno vrijedan stvar i taj je jedan kratak čas. Zato ovo je najbitan stvar. Neki muslimani oni misli da taj noć je 27. dana tokom mjesec Ramazan. Kada mi čitamo hadis upustva od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on priča o tome na razni način. Jednom se kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i on hitio da kaže ljudima koje je taj noć Lailatul Qadr, ali on vidio da dvojica svađaju, muslimana svađaju i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda počeo da smiri njih i kasnije on kaže ja sam zaboravio, ja sam došao da vama kažem za taj noć, ali kada sam vidio da ovi svađaju, onda sam zaboravio i ovo što sam zaboravio, ovo je bolje za vas, zato što onda ćete vi tražiti sami. I kada on pričao vezane Lailatul Qadr, kaže trudite se tražeći noć Lailatul Qadr u neparnim noćima zadnjih 10 dana Ramazana. Ovo kaže Buhari i Muslim od Hazreti Aisha radijallahu ta'ala anha, ona je prenosila. Onda još rekao tražite Lailatul Qadr u zadnji trećini mjesec Ramazana. I tako to obuhvata 21. noć, 23., 5. ili 7. ili 9. Većina i veliki broj učenjaka smatraju da je Lailatul Qadr 27. noć Ramazana. I kada bi neko ima taj prilike da nađe, onda on treba da koristi maksimalno, on treba da moli od Allaha da Allah njega prihvati njegov molitva. Hazreti Aisha radijallahu ta'ala anha, ona jednom upitala je od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla Allahov poslanice, kada bi znala da je noć Kadra, šta bi dovila Allahu u toj noći? Na to Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ti treba da moliš Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. O moj gospodar, ti si onaj koji prašta i voliš opraštanje, zato te molim
da meni oprostiš. Ovo je knjizi Tirmizi. Obično kada bi neki ljudi znali da ovo je sada čas kada bi Allah prihvatio njihova molitva, većina ljudi traži ovo svjetske stvari. Možda neko bi tražio da ja dobim bogatstva, neko bi tražio da imam auto ili dobar posao, ali da imamo baš dobar zdravlje. Većina ljudi traži bogatstva od ovog svijeta. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako vi znate da ovo je sada čas kada Allah prihvati vaš molitva, onda je najbitniji dua je da tražite za svog oprosta, da Allah vas oprosti. I ako Allah nama oprosti, onda mi bi pravili jedan dobar temelj. I bez temelja ne možemo da gradimo jedna zgrada. I zato nama treba da bude jasno, ovo je najbolji predmet, najbolja stvar za nas, da mi treba da tražimo da Allah prosti. Svaki od nas mi grešimo. Ako gledamo kroz svog života, od male noge do koliko godina imamo do dan danas, na primjer, onda bi vidjeli nekoliko puta mi smo pogrešili, nekoliko puta mi smo prekršili Božje ovo zakon, mi smo prošli na ovo granice koje Allah naredio za nas. I onda kako može da donesi bogatstva ili zdravlje nama korist ako Allah nama nije oprostio. Zato najbitan dua je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da tražite za svog oprosta. Kada je ovo noć kadar. I ako mi tražimo taj noć, onda jedino možemo da tražimo da činimo dove, da činimo ibadat, da činimo zikr, čitamo časni Kur'an, obavljamo nafil namaza i kroz ove stvari mi treba da pokušavamo da nađemo taj čas. I ako dobimo taj čas, onda to ne znači da mi smo promijenili sebe za samo jedan trenutak. Allah kaže, ovo je toliko vrijedan čas da on promijeni kroz, to je više vrijedi nego cijeli život od jednog čovjeka. I zato kroz istoriju Islama saznamo nekoliko ljudi, oni su odjednom promijenili svoj život. Čovjek bio grešnik i odjednom čas neki su čuli jedan ajet Kur'ana i onda odjednom su promijenili sebe i za njih je taj čas Lejlatul Kadar. Lejla, kao sam prije rekao, noć, mrak, i od ovo mrak se pojavio zora, pojavio svetlost za njih. I zato ako smo dobili taj čas, onda treba poslije toga naš život bude prema Božje naredbama. Ne možemo da tvrdimo da smo dobili Lejlatul Kadar i poslije zaboravimo Boga, poslije opet slabimo za namaz, opet stavimo Kur'an negdje na ormar i ne čitamo, nego onda to treba da bude naša navika. I zato Kur'an kaže onda do zore, kada vi završite svoj život i onda do kraja života treba da mi živimo prema tom ovo svetlost. I onda mi bi uspjeli. I zato treba da tražimo i kada uđemo zadnji 10 dana Ramazana, onda treba da tražimo taj noć. I ovo je isto Božje blagodat što nije rečeno tačno koje noć. I onda mi bi bili slabi šta se tiče obožavanja, ostali noći svi bi spavali
i samo dođe kada taj čas, onda oni bi ostali, probudili i opet bi spavali, onda to nema nikakvi korist. I zato poslanik, kako rekao, treba da na takav način tražimo taj noć. I još jedan stvar koja je povezana sa mjesec Ramazan je sadkatul fitr. A mi obično ovdje govorimo vitre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za svaka duša, za svaka osoba je ovo naredba obuhvata. I čak rekao, prije Bajram namaz svaki musliman je dužan da on plati vitr. I čak ako na isti dan, na isti sabah bude neki novi rođenčed, beba bude rođen, za njega isto treba da se plati taj vitr. Najkasnije to treba prije 2 dana od Bajram namaz treba da se plati, ali ako neko ne stigne do Bajram namaz treba da se plati ovo vitr. U doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem tada nisu bili ovako novaca, onda bio zrno, 3,5 kilo zrno za jedna osoba. I sada svaka država može odluči prema tome. Obično u naš džamat svaki član on plati taj vitr u džamat i onda džamat poslije naredi među siromašni član džamata, onda oni dijeli i zato najbolje bi bio da vi platite prije Bajram namaza da bi džamat podijeli ovi novac među siromašima i da oni bi imali neki radost za Bajram. I ovo sadakatul fitr, ovo je zbog toga da siromašni ljudi, oni bi imali isto učast, oni bi imali neki dio za ovo sreće i za ovu radost. Ali ako neko čovjek misli da ja sam siromah, ja nemam novaca, ja ne mogu da platim, onda on je slobodan. Kao časni Kur'an kaže, la yukallifullahu nafsun illa wusaha. Allah ne opterećuje ni jednu dušu više od njene moći. Tako, ako neko ne može, on je onda dužan da čini istagfar, da moli od Allaha i traži da Allah njega isto podari taj osobine, da on plati, da on pomaže. U doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem većina njegovi sledbenici, oni su bili siromašni ljudi, ali oni su otišli u šumama, skupljali su drva, prodali su i opet su donirali za islam. I zato svaki musliman ko misli na ovo doba da on je siromah, oni su više siromah od ovih muslimani koji su živjeli u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tada ljudi nisu želi za 24 sati možda su dobili samo par hurme i kamoli haljeb ili meso ili neki takvi stvari. I na ovo doba većina ljudi kada oni spavaju sit, ne spavaju gladni. I zato nemoj da mislite da mi smo siromašni, nego samo treba da budete spremni da žrtvovaju radi Allah. I poslije, kada mi prođemo kroz mjesec Ramazana, onda je jedan najbitan stvar za nas je bajramski radost, bajramski namaz. Mi slavimo 2 bajrama, jedan ovo kako se zove kao mali bajram, Idul Fitr, i drugi je Idul Azha, to je Kurban bajram i ovo je Ramazan bajram. Ovo za bajram namaza počne vrijeme kada sunce izađe, na primjer, kao 2 koplja. I poslije dok počne da pada, mi možemo da klanjamo bajram namaz. To znači lokalni džamat
sam treba da odluči u koliko sati, u koliko vrijeme, zato što ponekad se dešava, neki ljudi živi daleko od džamija, u zapad, onda ne može da oni klanjaju rano jutro, nego oni onda klanjaju poslije malo kasnije. Mi možemo da klanjamo, na primjer, od 6:30 do 10 do 11 sati kako nama odgovara. U naš područje većina ljudi klanjaju rano. Bajram namaz ne možemo da klanjamo sami, to mora da bude zajedno sa džamat. Bajram je toliko velika proslava za nas i ne može da neki kaže da nisam znao da danas je Bajram namaz i ja sam zakasnio. Obični namaz se nekad dešava da čovjek zakasni i onda on obavlja poslije toga. On može da obavlja sam. Ali Bajram namaz ne smije da obavlja sam. To mora da bude sa džamat. I Bajram namaz ima 2 rekata. To se počne sa takbir i kada imam uči počne namaz sa Allahu Akbar i poslije prvi takbir onda se uči Subhanaka i prije Fatiha onda opet imam podigne svoje ruke 7 puta, ovo je takbir i 7 puta se kaže Allahu Akbar, onda spusti svoje ruke. I vjernik, svi oni su isto su dužni da 7 puta oni podignu svoje ruke Allahu Akbar, onda napusti. A onda i drugi rekat ima 5 takbira i to se isto se uči Allahu Akbar i pusti svoje ruke dole. I poslije, ako neko je zakasnio i on stigao prije reku na drugi rekat, onda on bi stigao za Bajram namaz, ali ako imam završio reku i on došao kasnije, on nije našao Bajram namaz. I zato to treba da pazite u tome, da dođete na vrijeme. Šta se tiče vezane Bajram namaz, kako mi znamo, imamo 4 mazhaba među muslimanima i neki kažu da ne smije da čovjek obavlja Bajram namaz sam, a neki kažu ako neko dođe, on može da obavlja poslije toga. I onda poslije Bajram namaz imam drži jedan hutba, jedan vaz i to isto je bitan, to treba da se sluša. Ima onda razlika, na primjer, kada se imam vodi džuma namaz, prvo je hutba i poslije je namaz. Ali za Bajram namaz prvo je namaz i poslije je hutba. I tako da znate ovo razlika. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, on kaže, prisustvovao sam Bajram namazu sa Allahovim poslanikom Abu Bakrom, Umarom i Usmanom radijallahu anhu i svi su klanjali Bajram namaz prije Bajramske hutbe. Ovo se kaže Buhari. To znači da prvo bude hutba i za Bajram namaz nema azan, nema ikamet. Za 5 dnevni namaza i za džuma namaz ima azan, ima ikamet, zato što tada se bude kao poziv prema namaz, ali za Bajram namaz se smatra da ljudi su upućeni, oni već znaju i oni znaju da treba da dolazi i zato nema poziva, nema azana, nema ikamata, direktno imam stoji i počne Bajram namaz. Još jedna stvar, da li Bajram namaz obavlja samo muškarac ali žene su dužne. Hazrat Umme Atija radijallahu ta'ala anha, ona bila umul mominin, majka za vjernike, ona kaže, naredio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mlade djevojke izađu na Bajramsku musallu iz svoje
odaja, pa čak i da žene u hajzu prisustavaju Bajram namazu, ali da se odmaknu od bajramske musalle. Onda još ima jedan hadis od Umme Atija. Ista kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio starim ženama u hajzu i mladim djevojkama koje su obično ostale u kućama da prisustvaju namazu za ramzanski i kurbanski bajram. Što se tiče žene u hajzu, one su bile obavezne udaljiti se od namaza i drugoj predaji mjesta namaza i na njima je bilo da prisustvaju veselju, proslavi i namazima muslimanima. To znači ovo je toliko važna naredba da svi žene i djevojke i čak na drugom mjestu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako jedna djevojka nema maram, ona uzima od neke prijateljice maram, da posudi maram da bi došla za Bajram namaz. I ako imaju oni, ne smiju da obavljaju namaz, oni su dužni da dođu i da odvojeno sjedi i da slušaju hutba i da uči zajedno dova. Hajde sada mi vidimo u naš područje većina žene, one dolazi cijeli mjesec Ramazan, one dolazi za ostali namazima, dolazi za travi, ali kada je Bajram ne dolazi. Ovo je obrnuto šta se tiče fatva, šta se tiče uputstva od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao da žene treba da dolazi obavezno u džamija za 5-dnevni namaza ili za džuma namaza, ili za Bajram namaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže žene su dužne da dolazi. A ovdje za Bajram ne dolazi žene. I one se spremaju kod kuće nešto kao slatkiće, nešto kao baklava i one tako faktički izgleda. Žene slavi Bajram sa slatkićama, sa baklavama, a ne slavi Bajram sa namazima. Ovo je kao na kraju nagrada. Ako žene, one su postile cijeli mjesec Ramazana, činili su ibadat i na kraju kada dolazi dan da Allah nagradi, onda on kaže mi ćemo sada, ovo je naša nagrada, nagrada je baklava, nagrada je neki torta, nagrada je da se premaju kafa i da samo obuči nešto lijepo odjeće. Ovo nije nagrada. Nagrada je namaz, nagrada je da spominamo Allaha. Zato treba da razmislite o tome da žene treba da počenu da dolazi za Bajram namaz. I ovi vjerske vođe, oni su dužni u tome. Možemo da klanjamo malo kasnije da bi svi porodice bi učestvovali. Svi bi došli, djece bi došli, žene bi došli, djevojke bi došli i onda bi bio ovo proslava. I još bio sunat časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem za Ramazan Bajram, kada je on dolazio, on nešto pojeo, nešto slatko, tako se kaže, nepar hurme on pojeo i onda dolazio. Zato što cijeli mjesec bio post, cijeli mjesec on postio i sada kada je naša proslava, kada je Bajram, kada je radost, onda danas je Božje zadovoljstvo da mi jedemo i zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo nešto pojeo i nakon toga dolazio da vodi bajramski namaz. I zato mi možemo da držimo ovo sunat od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda
kada dolazimo za Bajram, obavezno da se okupamo, obučemo čiste odjeće, ako imate miris, stavite sebe miris i dođete za Bajram namaz. I čak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada dođete za Bajram namaz, onda koristite jedan put i kada završite Bajramski namaz, idete kući, onda uzimate drugi put. Nemoj da koristite ista ulica. To naravno da bi više ljudi saznaju za naš proslava, za naš Bajram i tako na svaki postupak, na svaki način mi treba da pokušavamo da sledimo sunnat od naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I tako ovo su bili neki važni stvari vezane mjesec Ramazan i vezane ostali naredbe koje su uključeni i za mjesec Ramazan, kako smo pričali, za posta, za travi namaz, za vitr. Isto je bitno da čitamo časni Kur'an. Zato časni Kur'an govori da Kur'an počeo tokom mjesec Ramazan i to na jedan način ovo je kao rođendan za časni Kur'an i mi možemo da slavimo rođendan za Kur'an kada čitamo časni Kur'an. I zato na ovo mjesec isto treba da više činimo ibadat, da više pokušavamo da približavamo svog gospodara i da pokušavamo, ako smo počeli redovno namaz, ako smo počeli da damo, da platimo na Božji put, onda poslije Ramazan treba da nastavimo ove vrline. Ramazan to ne znači da mjesec dana mi smo obožavali Boga i kada smo slavili Bajram namaz, onda smo rekli čao za Bajram, Ramazan ili obožavanje. Ne, nego treba da mi nastavimo taj način života i dok dođe sljedeći Ramazan, onda mi već budemo spremni, već imamo više snaga i da bi više onda obožavali sljedeće godine i tako bi nastavili kroz svog života. Neka Allah primi naš obožavanje, neka Allah nama dadne ovu mogućnost da obožavamo na isti način kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem obožavao i kako je on nama naučio taj dova, što je najbitan dova je za naš oprost. Neka Allah samiluje sa nama i da on oprosti, da ovo kada slavimo Bajram, kada slavimo radost, i to ne bude samo za piće ili nešto smo želi, nego da više bude da Allah bio zadovoljan sa mnom i on primio naš trud i on nama nagradio i on nama oprostio. Neka Allah tako čini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.